Prva utakmica finala Kupa Bosne i Hercegovine između Slobode i Radnika na kraju je završila bez pobjednika 1-1. Tuzlaci su poveli u 37. minuti golom Merzića i taj rezultat je stajao na semaforu sve do 56. kada gol za 1-1 postiže Jakovljević. Oba sastava su utakmicu završila sa desetoricom jer su burnoj završnici prvo isključeni Zeba sa jedne, odnosno Beširević sa druge strane. Kadetska reprezentacija Bosne i Hercegovine se pobjedom oprostila od nastupa na Evropskom prvenstvu u Azerbejdžanu. U susretu trećeg kola Bosna i Hercegovina je savladala Ukrajinu 2-1 golovima Benjamina Hadžića u prvom dijelu. Jedini gol za Ukrajinu je postigao Kulakov u 69. minuti. U drugom susretu ove grupe Njemačka je ubjedljivo savladala Austriju sa 4-0, te je tako osvojila prvo mjesto sa 7 bodova. Njemačka i Austrija su izborile plasman u četvrtfinale, dok je Bosna i Hercegovina završila na trećem mjestu. Košarkaši i hokeja su prema očekivanju osvojili naslov prvaka Bosne i Hercegovine. Finalna serija završena je četvrtom utakmicom u Kaknju. Do presudnog trećeg triumfa 70-54 i hokeja je došla sjajnom igrom u četvrtoj četvrtini, koja je gostima iz Aleksandrovca pripala 26-8. Draško Albijanić je bio prvi strelac sa 23 poena uz 4 skoka, dok je Vuk Radivojević dodao 20 poena uz 4 poena i 7 skokova. Kod ekipe Kaknje istakli su se Željko Palavra sa 12 poena i 4 skoka, odnosno Nermin Buza sa poenom manje. Trakavica oko izbora selektora muške košarkaške reprezentacije Bosne i Hercegovine je napokon završena. Na sjednici upravnog odbora Košarkaškog saveza za selektora izabran Damir Mulaomerović. Igračku karijeru Mulaomerović je počeo u Tuzli, nastavio u Ciboni, Fortitudu, FS Pilsenu, Panathinaikosu, Real Madridu, Pauku, Panjeliniosu, Olimpijakosu, Bresi, dok je njegov posljednji klub bio Zagreb. Najveći uspjeh kao igrač ostvario je 2002. godine kada je bio prvak Evrope sa Panathinaikosom. Iako je rođen u Bosni i Hercegovini, nikada nije zaigrao za reprezentaciju ove zemlje. Sa Hrvatskom je bio na Olimpijadi 96. te na 4 veza na evropska prvenstva. Nakon završetka igračke karijere, Damir je 2 sezone bio na klupi Slobode iz Tuzle. U ovom trenutku je trener zagrebačke Cibone. Rukometaši iz Đača su u trećem kolu Lige 4 na svom parketu savladali Maglaje 41-32. Gosti su držali korak dobrim dijelom prvog poluvremena, ali su domaći rukometaši u posljednjih 10 minuta napravili seriju 8-3 za velikih 20-15 nakon prvog poluvremena. Utakmica je definitivno prelomljena u ranoj fazi drugog dijela, kada iz Đač odlazi na nedostižnih 10 golova prednosti. Domaće su predvodili Ivan Miličević i Josip Čutura sa 6, te Josip Ereš i Mario Pavlak sa 5 golova. Gostima nije pomoglo niti 13 golova Benjamina Čičkušića. Borac je u boriku golom Vujovića u posljednjim trenucima savladao Vogošću 26-25 u pobjedničkom sastavu. Najefikasniji je bio Ratko Nikolić sa 10 golova, dok su na drugoj strani Međić i Divković po 9 puta se upisali u strijelce. Završni turnir Kupa Bosne i Hercegovine za rukometaši i rukometašice bit će odigran u Vogošću, odnosno u Tuzli. Na Final Four rukometašica, koji je najavljen za 21. odnosno 22. maj, plasirale su se ekipe Jedinstva, Izviđača, Bihaća i Gruda Autoherca. Dok su u konkurenciji rukometaša na završni turnir stigli Vogošća, Izviđač, Visočka, Bosna i Borac. Završni turnir rukometaša bi se trebao igrati od 27. do 29. maja.